Žrebom je rukovodio Dragan Despotović, komesar za takmičenje u Sremskom fudbalskom savezu. Prvo je izvučeno ime omladinca iz Novih Banovaca, koji je potom za rivala dobio Železničara iz Inđije, lidera međuopštinske lige Grupa Srem. Zatim se pojavilo ime Podunavca, što je značilo da će domaćin u Belegišu biti Radničkom iz Šida. Polufinalne utakmice na programu su 26. februara. Jedino što je pozitivno što ćemo igrati na našem terenu, znam da je Šid dosta u zadnje vreme konsolidovao redove kako na terenu, tako i u organizaciji. Mislim i da je gospodin Milan Čabrić, izuzetni sportski radnik, trenutno angažovan u Radničkom, tako da pružit ćemo sve od sebe, pa teren će pokazati. Kao predstavnik kluba iz Šida sam zadovoljan žrebom, očekujem dobru utakmicu, pa neka bolja ekipa pobedi. Po imenima u žrebu mi smo dobili najtežeg protivnika, ekipu omladinca iz Novih Banovaca, koja je u trećem rangu takmičenja deli prvo mesto i jedni su od favorita za ulazak u drugu ligu. Mi smo jedan šestoligaš i trudit ćemo se da se ne obrukamo u toj utakmici. Zadovoljni smo protivnikom, dobro će nam doći ta utakmica da se pripremimo za nastavak sezone, pripreme su u toku, tako da mi znamo kvalitet naše ekipe i očekujemo prolazak u finale. Pošto su određeni parovi polufinala, odlučeno je također žrebom da domaćin finalne utakmice 5. marta bude pobednik duela u Novim Banovcima. Sve utakmice će početi u 14 časova, a u slučaju nerešenog rezultata pobednika će odlučivati penali.